započeo zbog malog broja ulaznica koje su dobivali gostujući navijači. Evo sada prilike za željezničar, Bandović to hvata ispred, lopta za Stanića, Dupovac ispred njega, Stanić prolazi, imali snage za centar šut, evo šanse, Bandović brani. Da vidimo još jednom tu situaciju, pak lopta je u igri, ali evo prilike da vidimo taj povratni pas. Evo lopte sada prema Hadžiću, velika prilika za Sarajevo. Hadžić sada loše šutirao, želio je lobovati Antolović. Hodžić za Svraku, Svraka vrlo lijepo, Svraka za Adilović, evo šansa je za željezničar, brani to Bandović. Osta Čolića, Selimović, evo pokušaja pored gola, ko je to šutirao, Eldin Adilović ponovo, neće na Sarajeva. Onda Čolić, Čolić šutira pored gola, ali